Dakle, kad oko se spustim, čitav ko pogrbljen. Pa ne moram se to stvarno. Jako tako, ajde ovdje. Ko da si mi neke čini bacila, ko da si me nekako začarala. A ja jebem. Jebote, ljubost. Ovo je prejako bilo. Kako smo mi retardi. Neverice. Hoćemo radar ma. Dosta im je. Joj, ajde.